Opšta anestezija. Primjena neželjena dejstva i oporavak. Opšta anestezija predstavlja kontrolisano nesvesno stanje. Tokom generalne anestezije primenjuju se lekovi koji uspavljuju pacijenta i čine ga nesvesnim tokom procedure, onemogućuju pomeranje ili osjećaj bola. Opšta anestezija je esencijalna za neke hiruške procedure u kojima je bezbednije, prijatnije ili čak neophodno da pacijent bude bez svesti. Najčešće se koristi za duge operacije ili one koje bi inače bile vrlo bolne. Iako nije u potpunosti razjašnjeno kako funkcioniše, zna se da svi anestetici prekidaju pasažu, to jest prenošenje signala duž nerva. Ovo znači da svaka stimulacija na telu ne bude prenešena niti određena od strane mozga. Aplikacija. Pre bilo koje operacije, specijalista anesteziologije, to jest anesteziolog, će vas uputiti i obezbediti informacije o anesteziji koja će vam biti data prilikom operacije. Pitanja koje će vam anesteziolog postaviti: da li je neko u porodici imao problema sa anestezijom tokom života, da li imate neke alergije, pogotovo na lekove, da li ste pušač ili konzumirate alkohol, da li koristite neke druge lekove. Vama je dozvoljeno i poželjno je čak da postavite pitanje anesteziologu u vezi svake nedoumice koju imate. On je dužan da vam odgovori. Obavezno će vam biti data uputstva u vezi konzumiranja hrane i pića pre operacije. Pred operaciju i tokom operacije. Pre operacije se aplikuje generalna anestezija. Generalna anestezija može biti data u obliku tečnosti, aplikovanje u venu preko kanile, gas, aplikovanje udisanje preko maske. Anestetik brzo deluje, osjetit ćete vrtoglavicu pre potpunog onesvešćivanja, koje nastupa nakon jednog minuta. Anestezijolozi ostaju pored pacijenta tokom cele procedure i vrše monitoring. Dodaju anestetik po potrebi i vode računa da pacijent ostane u kontrolisanom nesvesnom stanju tokom cele procedure. Također, tokom operacije primenjuju analgetik kako prilikom buđenja ne bi osjetili bol. Oporavak. Nakon završetka operacije ili neposredno pred kraj, u dogovoru sa hirurgom, anesteziolog polako prekida anesteziju, to jest počinje postepeno buđenje pacijenta. Nakon operacije se prvo boravi u sobi za oporavak određeno vreme i nakon toga se pacijenti premeštaju na odeljenje. U zavisnosti od operacije i generalnog stanja pacijenta, u bolnici se ostaje nekoliko sati do nekoliko dana nakon operacije. Generalna anestezija može da utiče na memoriju, koncentraciju i refleks u periodu od 1 do 2 dana nakon operacije. Stoga je neophodan monitoring minimum 24 sata nakon operacije od strane odrasle osobe, ukoliko je pacijent otpušten iz bolnice. Neophodno je izbjegavati vožnju automobila, konzumiranje alkohola i potpisivanje zvaničnih pravnih dokumenata u periodu 24 do 48 sati nakon operacije. Nus pojave. Generalni anestetici dovode do pojave određenih nus pojava. Anesteziolog bi trebao da vas obavesti pre operacije o njima. Najveći broj nus pojava se javlja neposredno nakon operacije i kratko traje. Nus pojave su mučina i povraćanje. Uglavnom se javlja čim se pacijent probudi, može trajati par dana. Osjećaj hladnoće i drhtavica traje nekoliko minuta do nekoliko sati nakon buđenja. Konfuznost i gubitak memorije, odnosno sećanja, češće se javlja kod starijih pacijenata i uglavnom je kratkotrajno. Otežano uriniranje, vrtoglavica, terapija obuhvata primjenu tečnosti, bolnosti modrice u području primanja injekcije postaje bolje samo bez terapije. Bolno grlo, tokom operacije je često potrebna intubacija, postavljanje tubusa niz grlo zbog disanja. Ovo nakon operacije možete izazove bolnost u grlu. Oštećenje usta i zuba, kod malog broja pacijenata može doći do malih posekotina usana ili jezika zbog tubusa ili oštećenja zuba. Komplikacije i rizici. Teške komplikacije su moguće tokom generalne anestezije, ali one su retke. Moguće komplikacije i rizici.
Pod 1. Alergijska reakcija, odnosno anafilaksa na anestetik. Pod 2. Buđenje tokom operacije. Količina apliciranog anestetika se konstantno prati kako se ovo ne bi desilo. Pod 3. Smrt izuzetno retko jednom u 100.000 pacijenata. Ozbiljne komplikacije se češće dešavaju ukoliko su u pitanju masivne operacije ili hitne operacije. Ukoliko pacijent ima pridružene bolesti, ukoliko je pušač ili gojazan. Pre operacije anesteziolog će vas obavestiti o mogućim komplikacijama i rizicima anestezije. Preporučuje se prestanak pušenja nekoliko nedelja pre operacije, prestanak konzumiranja alkohola i gubitak težine kako bi se smanjio rizik od komplikacija. Benefiti su svakako veći u odnosu na rizike, najčešće. Hvala vam na pažnji, opširnije informacije na ovu temu možete pronaći na našem portalu, link vam se nalazi u opisu ovog video materijala. Zamolili bismo vas da lajkujete ovaj video, podelite sa svojim prijateljima na društvenim mrežama i također zapratite naš YouTube kanal kao i preostale profile na Facebooku, Twitteru, Instagramu. Prijatno!